Za kupovinu jednog dela imovine preduzeća u stečaju 034 salona automobila u izgradnji kod hale Jezero bile su zainteresovane dve firme. Na aukciji u regionalnoj privrednoj komori učestvovali su predstavnici Knez Petrola i akcionarskog društva Imo Property Investments iz Beograda. Početna cena za salon automobila bila je nešto više od 28.890.000 dinara. Nadmetanje je trajalo kratko i bez neizvesnosti jer je punomoćnik akcionarskog društva iz Beograda odmah prihvatio o više cene koju je oglašavao aukcionar. Salon automobila preduzeća 034 u stečaju dostigao je konačnu prodajnu cenu od oko 66 miliona 100.000 dinara, koja je bila prihvatljiva za kupca iz Beograda, Imo Property Investments AD. Tako da je ostalo još livnica, plac jedan i još jedna hala. Naknadno pronađena imovina postoji, ali ta faza već godinu dana u trajanju stečaja ovako dosta je odmakla i ja sam zadovoljan kao stečajni upravnik. Kako je naplativost, kako ide sa poveriocima? Da, dosta korektna, bit će veliki broj namiren, razlučni poverioci, tako reći, svi sa tom imovinom, razlučni su namireni, radnici će biti, nadam se, namireni sa 100%. Inače, salon automobila kod hale Jezero je objekat pod hipotekom EFG banke koji ima potraživanje od preduzeća 034 u stečaju u iznosu od 81 milion dinara. Prema očekivanju stečajnog upravnika nakon prodaje objekta, ova banka će kao razlučni poverilac namiriti svoja potraživanja. Preduzeće 034 otišlo je u stečaj u martu prošle godine zbog dugovanja od skoro 2,5 milijarde, od čega je najveći dug prema poreskoj upravi oko 1,3 milijarde dinara, dok su ostalo neizmirene obaveze prema 8 banaka, dobavljačima i zaposlenima. Vlasnik preduzeća 034 Jovan Aleksić i još četvorica rukovodilaca tog preduzeća uhapšeni su 2011. godine zbog sumnje da su zloupotrebom položaja i pranjem novca oštetili budžet Srbije za oko 4 miliona evra.